ne samo naknade, nego i druga periva, tipa mjesečni paušal i ostalo, treba li to redefinirati, smanjiti? Apsolutno da. Dakle, ja ću prvo reći da je SDP jedna politička opcija koja je dva puta smanjivala plaće saborskim zastupnicima i koja je kitala saborske mirovine. To je fakt. Drugo, dakle, ovo je sve naslijeđeno i vjerojatno 96-97% saborskih zastupnika koji ne žive u Zagrebu ili koji ne žive više od 50 km, jedan dio čak i po defaultu koristi ta prava. Dakle, to je činjenično. Da je to dobro, nije. Da to treba izmijeniti, treba. Znači, po nama i ono što ću mi kao SDP predložiti je da generalno se to regulira, dakle, kroz sam osobni dohodak saborskog zastupnika, a da onda kroz to svaki saborski zastupnik zapravo si sam treba refundirati troškove. Što znači da može ostati i dio zastupničkog paušala koji vam koristi za rad na terenu, ali neka ova druga prava treba regulirati, kažem, kroz čistu plaću saborskog zastupnika. Pa ako saborski zastupnik želi nek si iznajmi stan od 400 kvadrata, od 30 kvadrata, to treba pustiti njima. Samo ponavljam, to nije od jučer ni od prekijučer. Dakle, to je ovdje već prisutno vjerovatno od kad je Sabor konstituiran. Evo, to je naš stav i to ćemo se kao SDP za to zalagati. Znači, ste protiv toga da država plaća zastupnicima stanove? Da li sam protiv... Protiv ste da država... Ne, ja sam rekao da država treba regulirati kroz jednu, nazovimo to nadnicu, kroz jednu plaću, dakle treba regulirati sve te troškove. Dakle, nije vam isto, ne da nekog branim, dakle se radi o političkim strankama, dakle nije vam isto ako vam je čovjek iz Zagreba ili iz okolice Zagreba, ili ako vam ima svoj rad na terenu, jer smo podijelili izborne jedinice, dakle koje mora dolaziti u svoj izborni teren. Dakle, ti neki troškovi se moraju refundirati. Zašto? Ako živimo u demokraciji, ako živimo u državi, ni demokracija ni država nije jeftina. Dakle, to nešto košta. Ali trenutno, ja još nisam vidio bolji sustav od ovog sustava, sad ne govorimo o ekonomskom sustavu, ekonomski sustav je katastrofa. Ja govorim o državnom sustavu, govorim o liberalnoj demokraciji, trenutno bolji sustav ne postoji. A taj sustav košta. I kada vi narušite povjerenje u institucije, nevezano ovom primjeru, dakle, vama se ruši društvo i država. I krećete prema nekim devijantnim ponašanjima kao što je neki fašizam ili nešto slično. Dobro da kažete da bi to sve trebalo iz te plaće, što točno hoćete reći, iz postojeće plaće ili da se tu još doda... Treba napraviti izračun. Dakle, po meni ne mogu biti iste plaće saborskim zastupnicima, dakle, koji su iz Zagreba i okolice, i saborskim zastupnicima koji putuju 300-400 km ili iz Istre ili iz otoka ili tako dalje. Pa ne... Polako. Šta ste rekli? Pa promijenilo bi se puno jer bi vi iz jednog dohotka, dakle sami sebi odlučivali na koji način i na šta bi to trošili. Puno bi se promijenilo. Dakle, sami bi bili odgovorni. Tako je, dakle, i sam si možeš odlučiti, hoćeš živjeti u 20 kvadrata ili hoćeš živjeti u 200 kvadrata, ali si plati iz tog dohotka, si plati sam. I tim bi se ove sve priče o privilegijama koje su smiješne u nekom trenutku, točne, znači i sa pozicije Sabora, iz pozicije, dakle, drugih stakeholdera u društvu, jednostavno smo se to otklonile. I to sad ne treba raditi za sad ove slučajeve. Dakle, to će vam se svaki put ponavljati u budućnosti. Zato da ne pametujem. To se uvijek događa, a moram malo pametovati, a to se uvijek događa kad? Znači, što je opet logično sa pozicije građana, uvijek se događa kad su vam društva i država u recesiji. I treba to propitkivati, da ne kažete, da mislite ne, da treba propitkivati. A kad je to ima konjuktura, kad su svi sretni, niko o tom ne priča. Ali zato treba to regulirati jednom za svagda. Jer inače vam se ruše povjerenje u institucije. Zašto je Sabor ocijenjen, nemam pojma, s 1,8, vlada s 2,2? Upravo zbog toga. Dakle, to treba mijenjati. I to... Gospodin Grbin vam je jučer sve objasnio. Ja nisam politički analitičar, ja sam političar. Tako da uopće ne gledam. Molim? Percepcijsku da. To ne mogu reći da ne čini. Ali nije vam isto. Ja samo ne želim miješati kruške i jabuke. Dakle, nije to sve isto. Dakle, tu je ono, život nije crno-bijeli, život je sivi. Generalno, to svi znamo. Dakle, nije isti slučaj Peđe Grbina i Petešića Frke. Apsolutno nije isti slučaj. Može. Recite.